U romanu Kameni splav, portugalski nobelovac José Saramago opisuje fizičko odvajanje Iberijskog poluostrva od evropskog kontinenta. Svi su u panici i beže sa ostrva koje pluta okeanom. Zabrinut je i svet zbog njegovog nepredvidivog kretanja i mogućnosti sudara sa kopnom. Ova fikcija podsjeća na zbilju oko Brexita. Britanski građani su se na referendumu izjasnili za izlazak iz Evropske unije, ali vlasti ne mogu da se saglase kako da sprovedu tu odluku. Tako da nikome nije jasno kuda plovi ova ostrvska država. Beskonačna odugovlačenja i blokade u parlamentu pokazuju da sam Brexit nije uzrok trenutnih teškoća sa kojima se Britanija suočava, već je simptom njene mnogo dublje političke i identitetske krize te ambivalentnog odnosa prema Evropskoj uniji. It's been a ploy right from the beginning to deny us the result of our vote. 48% of people who voted did not want to leave the EU. Brexit je tipičan primjer osvete populizma. Prvo se odluči o poželjnom, pa posle traži izvodljivo. To se dešava kada se predstavnici naroda pretvore u demagoge, kaže analitičar Vladimir Gligorov. Naime, situacija u kojoj se našla Britanija je daleko od obećanja pobornika Brexita. Niko 2016. nije pominjao mogućnost Brexita bez sporazuma, ekonomskog pada, ugrožavanja teško uspostavljenog mira u Severnoj Irskoj. To Westminster we say we are frustrated, we are angry, you have let British business down. But we in business must make it clear that our elected representatives cannot keep chasing rainbows. U međuvremenu, britanska premijerka je zatražila da Evropske unije još jedno produženje roka za Brexit. I think people voted to leave the EU. We have a duty as a parliament to deliver that. I want to do that in a good way that doesn't disrupt people's lives. It is rather humiliating that we're having to go and beg so that we can leave. U Briselu su spremni da izađu u susret Terezi May, jer haotični Brexit ne bi odgovarao ni evropskom bloku. Ipak predsjednik Francuske Emmanuel Macron je izjavio da Evropska unija ne može u nedogled da bude taoc britanske politike. Des explications claires sur les raisons pour lesquelles elle veut ce report. Parce que derrière ce report, il faut bien voir ce qui peut se passer, une situation totalement ubuesque où un État qui a décidé de sortir de l'Union européenne participerait malgré tout aux élections européennes du 26 mai prochain. Očito je da će saga o Brexitu potrajati. Čak i kad se postigne sporazum o izlasku Britanije iz Evropske unije ili ostanku u određenoj formi, treba da se utvrde njihovi budući odnosi. Čuveni šahista José Raúl Capablanca je govorio da u završnici partije ne treba razmišljati o pojedinačnim potezima, već o strategiji. Problem je što se za sada akteri Brexita fokusiraju pre svega na sljedeći potez.